Peri Čukaričkog istog dana od 19 sati igraju kao gosti sa Tventeom, ekipom koja ima prednost od 3-1. Nakon poraza u Beogradu u prvoj utakmici rezultatom 3-1, mnogi su otpisali Brđane. Međutim, 24 igrača koje je trener Dušan Kerkez doveo u Holandiju imaju drugačije mišljenje. Žele da sutra na ovom stadionu ostave dobar rezultat. Nadam se da sutra ćemo i polu šanse iskoristiti, jer sa ovakvim ekipama kad igrate na ovom nivou ne možete da stvorite puno šansi, ako ih stvorite morate da dajete golove, jer to pravi razliku. Utakmica se igra na ovom zaista prelepom objektu, čiji je kapacitet nešto više od 30.000 gledalaca. Radio Televizija Srbije obezbedila je direktan prenos i sa ovog meča, početak je zakazan za 19 časova. Iz Štendeja, Holandija, za Radio Televiziju Srbije, Momir Milutinović i Dušan Albijanić.